Zvaničnici Islamske države izdali su saopštenje u kojem su pozvali pripadnike ove organizacije da intenziviraju napade širom sveta. Prema saopštenju, napade treba da se intenziviraju naročito na području Evrope gdje je fokus zvaničnika zemalja trenutno na ratu u Ukrajini. Pristalice ISIS-a treba da iskoriste priliku kada se krstaši bore jedni protiv drugih u Ukrajinu i izvedu napad u Evropi, poručuje Al-Mudžahir. Zvaničnik ISIS-a se osvrnuo i na aktualnu situaciju u Izraelu i sukobe između pripadnika izraelske vojske i policije i palestinaca. Jerusalim se može osloboditi od Jevreja samo povratkom kalifata, a ne palestinskim ustankom ili uz pomoć onih koji imaju vrednosti koje se menjaju u skladu sa interesima njihovih zapadnih gospodara, poručuje zvaničnik ISIS-a. Na kraju ovog obraćanja on je pozvao sve muslimane u arapskom svijetu da se suprotstave liderima koji imaju dobre odnose s Izraelom ili žele da se pomire s njima. Moderni muslimanski političari koji pokušavaju da oslobode Jerusalim nisu ništa drugo do marioneta u rukama Izraela i Zapada, zaključuje zvaničnik Islamske države u saopštenju objavljenom u nedjelju.